Konkursom Ministarstva trgovine, turizma i telekomunikacija predviđeni su podsticaji za izgradnju infrastrukture i suprastrukture, odnosno turističko-ugostiteljskih objekata i objekata koji su u neposrednoj vezi sa njima, a koji se nalaze u turističkim destinacijama. Takođe su predviđena sredstva i za projekte promocije, edukacije i treninga u turizmu Srbije. Koristimo priliku da sve turističke radnike, vlasnike i stanova i apartmana i hotela, jednostavno pozovem da se informišu na sajtu i turističke organizacije i na sajtu ministarstva za nepovratna sredstva raspisana konkursom od 12. januara. Ono što mogu da kažem da su dve vrste pomoći, jedna je pomoć u infrastrukturnim rešenjima, a druga je u manifestacijama i razvoju turizma, tako da svako ko ima dobar projekat ili ideju može da konkuriše na sajtu ministarstva, odnosno u Ministarstvu turizma, trgovine i telekomunikacije. Zanimljivo je da su sredstva za nepovratne infrastrukturne projekte raspisana do septembra, dok je za razvoj turizma do meseca marta. Turistička organizacija Vrnjačka banja otvorena za konsultacije prilikom pripreme i podnošenja konkursne dokumentacije. Sve i svu pomoć za pisanje projekata i neka bliža uputstva daje turistička organizacija, tako da sve zainteresovane pozivam da u slučaju nesnalaženja u konkursnoj dokumentaciji ministarstva dođu do prostorija turističke i da zajedno pokušamo da taj problem rešimo. Od ove godine, takođe kao bespovratna, dostupna su i sredstva Evropske unije i IPARD fondova namenjenih razvoju seoskog turizma. IPARD fond je počeo od januara ove godine da sponzoriš, odnosno da finansira deo izgradnje turističke infrastrukture, renoviranje i ono što je bitno, to je da je prednost data ruralnim domaćinstvima, odnosno razvoju turizma na selu, što je nama jednostavno možda i zanimljivo, jer taj deo nismo imali pokriven u turističkoj ponudi Vrnjačke banje. Prilikom dodele sredstava Ministarstva trgovine, turizma i telekomunikacija, poštovaće se kriterijumi koji se odnose na stepen usklađenosti projekata sa strategijom razvoja turizma Republike Srbije.